Minut za svetu Božju reč, poglavlje 15. Rimljanima poslanice od 17. stiha. Imam dakle hvalu u Hristu, jašiji kod Boga, jer me on hvali, kaže Pavle, jer ne smem govoriti što, ko je Hristos, ne učini kroz me za poslušanje neznabožaca rečju i delom, i sila znaka i čudesa silom duha, tako da je od Jerusalima i naokolo pa do Ilirika napunih evanđeljem Hristovijem. I tako se potrudi da propovedam evanđelje ne gde se spominjaše Hristos, da na tuđoj zakopini ne zidam, to jest na tuđem temelju, nego kao što je napisano, kojima se ne javi za njega vidjet će i koji ne čuše razumet će. To me i zadrža mnogo puta da ne dođem k vama, a sada više ne imajući mesta u ovim zemljama, imajući želju da od mnogo godina da dođem i k vama. Dakle, šta vidimo ovdje u ovom tekstu? Pavle govori o njegovoj službi Hristu, koju je on obavljao ne u Jerusalimu i okolo, tamo gdje su apostoli Petar, Jakov i drugi, Jovan, propovedali vest evanđelja, nego je Bog njega izabrao da ide do Ilirika, do najudaljenijih krajeva i kaže, zbog njih ja nisam mogao doći kod vas na dugo godina, ali toliko sam želeo da dođem kod vas da i vama prenesem reči evanđelja. I zaista Pavlova služba je bila izuzetna služba. Kad kaže Ilirika, to je ovaj naš prostor ovdje, nekadašnja bivša cela Jugoslavija, zapravo predstavlja taj Ilirik. Čak dovde je došlo evanđelje, jer Tit je došao dole do Dalmacije, koga je Pavle poslao tamo sa Krita. Tako da suštinski evanđelje je propovedano na ovom prostoru i apostol Pavle je u Maloj Aziji, u Grčkoj, Solun, Atina, zatim Ilirik, ovaj naš prostor, i on je jako volio da dođe i u Italiju, da tamo propoveda u Rimu, dakle tamo Rimljanima, gdje je centar bio rimske moći i vlasti, da i tamo propoveda evanđelje i kaže, bio sam zadržan za mnogo godina da nisam mogao doći kod vas i ja planiram da dođem kod vas i došao je, ali kao zatvorenik, a ne kao slobodan čovjek, jer je bio uhapšen kada je išao u Jerusalim, da se pokloni pred Bogom i kada je hteo da izvrši taj zavjet očišćenja, onda su ga uhvatili i to znamo iz dela apostolskih koje smo inače proučavali. I zato je važno da shvatimo da služba apostola Pavla je služba na slavu Bogu i on se zaista trudio jako mnogo među neznabošcima i najzaslužniji u prvom veku za brzi uspon i širenje evanđelja među u Maloj Aziji, današnja Turska, zatim u Dalmaciji, Iliriko, ovaj ceo naš prostor, Italija i mnogi drugi delovi sveta gdje je on propovedao. On je najzaslužniji za to da je evanđelje se tako brzo širilo i toliko ljudi se obratilo Bogu i prihvatilo Hrista. I neka nas Bog blagoslovi da mi damo neki mali, mali doprinos koliko god je to moguće, kao što evo ja se trudim na ovom kanalu da nekakav mali doprinos silom Duha Božjega dam za carstvo Božje, koliko god je moguće, i svako od nas treba da da neki doprinos u svom okruženju gde je i sa svim onim mogućnostima koje ima da se Božje evanđelje propoveda, jer oni koji su čuli evanđelje treba da ga prenesu drugima. Neka vas Bog blagoslovi da imate taj teret na srcu propovedanja evanđelja i širenja evanđelja Hristovog među sunarodnicima i rođacima i prijateljima, da i oni čuju, da li će prihvatiti, ne znam, ali bar da čuju. I neka Bog bude blagosloven za službu evanđelja koju je podario Pavlu i koju je podario nama. Amin. Lep pozdrav svima.